Da se spreme, postalo je uobičajeno da utorkom uveče nekoliko zadrugara napušti Manju Šimanovcima. Ni večeras neće biti izuzetaka i 6 takmičara će izaći na kratko iz realitija Zadruga 3 i to po zasluzi nakon pobede u nedavno održanoj prvoj zadrugoviziji u 3. sezoni. Oni još uvijek ne znaju, produkcija će im uskoro saopštiti da je vreme da se spreme za gostovanje u Amidži Show kod Ognjena Amidžića od 23 sata. U drugom delu te emisije voditelj će razgovarati sa Miljanom Kulić, Lazarom Čolićem, Zolom, Mirkom Gavrićem, Ivanom Šopić, Ivom Grgurić i Stefanom Karićem. U pitanju su dve šampionke grupe sa zadrugoviziji, to u izboru novinarskog žirija, ekipa Miljane Kulić i publike koja je glasala na društvenoj stranici i tim Stefana Karića. Pored zadrugara kod Amidžića stiže ekipa serije Preživeli Beograd, Bojana Stojković, Tamara Šuštić, Dejan Maksimović i ostali.